Predloženi budžet za 2021. godinu iznosi 1.816.000.000 dinara. On jeste planiran za 6% više u odnosu na budžet za 2020. godinu. To je možda prvi put malo ambicioznije, ali to je na osnovu ostvarenja budžeta iz 2020. godine i na osnovu toga što mislimo da će drugi deo godine biti zaista bolji nego prva polovina 2021. Novina u planiranju prihoda i rashoda u gradskoj kasi je to što je budžet za narednu godinu programski, a ne linijski kako je to bilo prethodnih godina. Nacrt budžeta dostupan je javnosti na zvaničnom sajtu grada. Vasić ističe da je transparentno prikazano planirano trošenje sredstava, da je budžet urađen veoma precizno sa jasnim obrazloženjima. Razlike između linijskog i programskog, ako mogu najkraće da objasnim, je u tome što je linijski budžet, kakav je ranije bio pre nekoliko godina, predstavljan odbornicima i što navedete stavke po linijama u budžetu i po pozicijama, a ovde te stavke sumirate u neke programe. Mi smo zajedno sa Stalnom konferencijom gradova i opština definisali 17 programa. Važno je da ti programi imaju indikatore koje možete da pratite. Dakle, prikazali smo ga i po programima, i po projektima, i po namenama, i po korisnicima, i po ekonomskim klasifikacijama, po svim bitnim stavkama. Planirana su sredstva za nabavku punjača za elektromobile i značajne investicije, kaže Vasić. Negde preko 300 miliona dinara je za investiciju, računajući tu i deo koji smo izdvojili za urbanizam, dakle za plansko uređenje grada i izradu projektne dokumentacije, računajući negde oko 30 i više miliona dinara za redovno održavanje putne infrastrukture, za urgentno održavanje, za atarske puteve, za asfaltiranje nekih ulica. I ono što je možda najznačajnije, čitav milion eura smo odvojili za početak izgradnje otvorenog plivačkog bazena, mada ćemo zemljane radove ugovoriti već ove godine, ali za sve ostale radove će biti javna nabavka početkom sledeće godine i vidjet ćemo kolika će biti ta javna nabavka. Na sednici gradskog veća data je saglasnost na odluku o određivanju pravaca državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji Pirota, kako bi se utvrdilo u čijoj je nadležnosti održavanje ovih puteva. Usvojena je odluka o obrazovanju Saveta za bezbednost grada. Ovo telo ima za cilj unapređenje bezbednosti u različitim oblastima, aktivnostima, preventivnim delovanjem i kampanjama. Članovi veća usvojili su predloženi program rada Saveta za bezbednost saobraćaja za narednu godinu, kojim je predviđeno 8,5 miliona dinara za projekte. Polovina sredstava biće uložena za uređenje saobraćajne infrastrukture, a ostatak za preventivno-promotivne aktivnosti, unapređenje saobraćajnog vaspitanja i obrazovanja, izradu studija i istraživanja i za opremanje saobraćajne policije. Usvojen je i operativni plan mobilnog tima za socijalno uključivanje Roma i Romkinja, za što je predviđeno milion dinara. Polovina novca se izdvaja iz budžeta, a ostatak finansira Stalna konferencija gradova i opština. Sredstva su namenjena za sređivanje stambenih objekata, nabavku školske opreme za oblast zdravstvene i socijalne zaštite.